sjednica parlamenta na koje će poslanici glasati za sudije Ustavnog suda trebalo bi da se održi krajem ovog ili početkom narednog mjeseca, saopštio je premijer Drita Nabazović poslije sastanka sa ministarkom vanjskih poslova Slovenije Tanjom Fajon. Fokus, čini mi se i naših partnera iz Evropske unije, fokus vlade, vjerujem i svih političkih aktera u zemlji, treba u narednih 15 dana da bude isključivo tome da e, izaberemo sudi Ustavnog suda, učinimo sud funkcionalnim i samim tim riješimo veliki rebus kada su u pitanju već završeni izbori i kada su u pitanju izbori koji će uslijediti u narednom izboru periodu. Premijer je kazao da Fajon u Crnoj Gori boravi u svojstvu ministarke vanjskih poslova Slovenije, ali da to ne predstavlja razliku u odnosu na njenu posjetu krajem decembra, kada je zajedno sa austrijskim kolegom Aleksanderom Schallenbergom došla kao izaslanica visokog predstavnika EU za spoljnu i bezbjednostnu politiku Žozepa Borelja. Oni su u tom prilikom poručili da ustavne sudije moraju biti izabrane do kraja januara, dovodeći u suprotnom u U pitanje je nastavak pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. Upitan da li je sa slovenačkom ministarkom razgovarao o mogućnosti stopiranja pregovora sa Crnom Gorom, premijer je kratko odgovorio. Ja nisam čuo da, da, da mi imamo situaciju negativnih vijesti. Nama svako želi da pomogne, nekad vam se čini da samo određene strukture unutar naše države žele da vide zemlju u što goroj situaciji. Iste strukture, poručuje Abazović, odgovorne su i za spekulacije pojedinih medija da bi Evropska unija mogla Crnoj Gori ponovo da uvede vizni režim. To nikad niko nije pomenuo. Čuo sam da ta retorika dolazi i od, i od danas sam vidio tvitu E, i dalje aktuelno gradonačelnika Podgorice. Možda DPS voli da zemlja bude u totalnoj izolaciji, s obzirom da oni nisu glasali za Ustavni sud. To nije sam čuo, niti je ko prenio naprotiv. Ljudi su došli, kao i gospodin Šelenberg prije, prije nove godine, tako i Tanja Fajon danas i naravno i prije 15-20 dana, sa željom da stvari idu napred, a ne sa željom da stvari idu nazad. Pored izbora sudija Ustavnog suda, predsjednik vlade sa Fajon je razgovarao i o uspostavljanju regionalnog centra za sajberbezbijednost.